ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Uvaženi gledaoci, dobro vam jutro, dobro jutro Trebinje, dobro jutro Hercegovino. Gledate jutarnji program Herceg televizije. Utorak je 28. dan decembra, posljednji utorak u ovoj godini. Zaista se nadam da ste uz nas, mi smo tu, novo jutro donosi nove priče, nekako se već osjeća ova praznična novogodišnja atmosfera i svakako na vama je da ostanete samo uz nas. Tu smo da jutro provedemo zajedno, da uz nas popijete prvu jutarnju kafu. Nadam se zaista da uživate uz ekipu jutarnjeg programa Herceg televizije. Meteorolozi kažu danas da će biti oblačno sa padavinama, dok za novogodišnju noć najavljuju ugodno i toplo vrijeme. I zaista se svi nadamo da će biti tako, da ćemo moći i na otvorenom da uživamo u najluđoj novogodišnjoj noći. Kao što sam već u najavi rekla, prema prvom mjerenju u našem gradu izmjereno je 8 stepeni, a sada da provjerimo kako nas vrijeme očekuje danas do kraja dana, gledamo vremensku prognozu. Ujutro pretežno oblačno i svježije, na krajnjem jugu ponegdje sa slabom kišom. Tokom dana promjenljivo do pretežno oblačno, sa kišom uglavnom na jugu i jugozapadu. Povremeno će biti i sunčanih perioda. Minimalna temperatura vazduha od 0 do 5, na jugu do 9. Maksimalna temperatura vazduha od 4 do 9, na jugu do 12. Djelimična stabilizacija uslovljava nešto ugodnije biometeorološke prilike, čemu će doprinijeti i slabljanje južnog strujanja. Tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata trebale bi se smanjiti. Povećana oblačnost i tmurno vrijeme, praćeno povremenim slabijim padavinama, pretežno će uzrokovati lošije raspoloženje. Poželjno je posvetiti više pažnje prikladnom oblačenju, posebno tokom jutra i večeri. Sutra ujutro umjereno do pretežno oblačno i suvo, tokom dana uz postepeno smanjenje oblačnosti, na jugu sa sunčanim periodima i toplije nego prethodnih dana. Minimalna temperatura vazduha od 0 do 6, na jugu do 10, maksimalna temperatura vazduha od 4 do 10, na jugu do 14 stepeni Celzijusa. Prema aktualnim prognostičkim kartama, početkom naredne sedmice preovladavaće promjenljivo vrijeme praćeno padavinama i uz nešto više temperature vazduha u odnosu na uobičajene za ovaj dio godine. U ponedjeljak 27.12. obilnija kiša izgledna je u Hercegovini, u Krajini i na planinama mogući su susnježica i snijeg. Slične vremenske prilike uz manju vjerovatnoću za padavine zadržat će se do četvrtka 30.12. nakon čega slijedi postepena stabilizacija. Sa pritisanjem toplijeg vazduha temperature će porasti i dostizati nadprosječne vrijednosti. Jutarnji mrazevi umjerenog intenziteta izgledni su sredinom sedmice, kada se u Bosni mogu očekivati minimalne temperature između -3 i 0, u Hercegovini između 2 i 5 stepeni. Potom, do kraja prognoznog perioda, uz prestanak padavina i temperature vazduha će postepeno biti više, pa će u dane prvog vikenda u novoj godini maksimalne vrijednosti u unutrašnjosti zemlje biti između 7 i 11.
11, u Posavini, Semberi i Dolini Neretve i na krajnjem jugu od 12 do 14 stepeni. Na izmaku naredne sedmice u cijeloj zemlji malo hladnije vrijeme. Mada se očekuje topli period od uobičajenog, ozimine će i bez snijega nastaviti prezemljavanje u povoljnim uslovima, što bi moglo biti ugroženo jedino u slučaju pojave ekstremnih dugotrajnih mrazeva, ali to se, sudeći po trenutnoj sinoptičkoj slici, ne bi trebalo desiti. Posljednji je utorak u godini, a mi vam u nastavku donosimo servisne informacije za 28. dan decembra. Kažu da je snabdjevanje vodom u našem gradu uredno, nema najavljenih isključenja. Uredno je i napajanje električnom energijom, s tim da su najavljena isključenja zbog radova na dalekovodu Popovo Poljice u periodu od 9 do 11 časova, zatim također na dalekovodu Crnač i Čivar u periodu od 11 do 12 časova i na trafostanici Donji Klobuk u periodu od 9 do 12 časova. Tada su najavljeni radovi i prekid električne energije u ovim periodima. U hitnoj pomoći obavljeno je 26 pregleda u ambulanti i 10 na terenu. Iz porodilišta nam javljaju da nije bilo poroda u protekla 24 časa. Vatrogasci nisu imali intervencija za protekla 24 časa i svi putni pravci u našoj regiji su prohodni. Ovo kažu servisne informacije za 28. dan decembra. U nastavku jutra vam donosimo informacije svim vozačima koji su u ovom trenutku uz nas. Dragi vozači, ukoliko ste uz nas i ukoliko se spremate da pođete na put, donosimo vam informacije kakva je situacija danas na putevima širom naše države. Dobro jutro. Saobraćaj se na većini puteva u Republici Srpskoj odvija po mokrim i klizavim kolovozima, posebno na dionicama u višim predjelima gdje ima i poledice. Na smanjenu vidljivost zbog magle upozoravamo u kotlinama i uz riječne tokove. Skrećemo pažnju i na učestale odrone kamenja i zemlje, zato vozačima savjetujemo da na svim putnim pravcima budu maksimalno oprezni, da drže odstojanje između vozila i da izbjegavaju rizična preticanja. Na magistralnom putu Foča-Goražde u mjestu Filipovići te na regionalnim putevima Bistrica-Podgrabi i Ukrina-Gornja Vijeka zbog aktiviranog klizišta saobraćaj se odvija na izmjenično jednom trakom. Zbog radova i izmijenjeni režim u odvijanju saobraćaja na magistralnom putu Lamovita-Ivanjska te na regionalnim putevima Srbac-Gornja Vijeka 1, Gornja Vijeka 2 Razboj i Razboj Tedin-Han Teslić. I na ostalim dionicama gdje se izvode radovi postavljena je privremena saobraćajna signalizacija koja reguliše saobraćaj i njeno poštovanje je obavezno. U Federaciji BiH zbog radova u tunelima Crnaja, Konjic-Jablanica aktuelne su noćne obustave saobraćaja i to u vremenu od 23.30 do 4.30 te u tunelu Skela na magistralnom putu Jajce-Donji Vakuf od 22 do 6 časova ujutru. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini jutros nema dužih zadržavanja i napominjemo da je granični prelaz Kozarska Dubica otvoren za međunarodni putnički saobraćaj. Iz Automoto Saveza Republike Srpske javila se Danijela Najerac. Lijep pozdrav. 8:48, jutro nastavljamo listanjem dnevne štampe. Večernje novosti ovog utorka pišu: teror na Kosovu za godinu, 128 napada, Srbi kao glineni golubovi. Zabilježeno 50% etničkih incidenata više nego lani. Albanski ekstremisti nasrću na groblja, kuće, crkve i škole. Ovo čitajte na stranici broj 5. Zatim na stranici broj 3 predsjednik Vučić u Raškom okrugu: država ne pravi razliku između Srba i Bošnjaka. Za bolnicu u Novom Pazaru 70 miliona evra. Zatim na stranici broj 4 čitajte polemika oko kombinovanih odjeljenja, kako spojiti sedmake i šestake. Dok na stranici broj 7 kapitalna hidroelektrana Grabdiće se na Limu, Bistrica će davati struju i za prodaju. Ovo su samo neki od naslova večernjih novosti.
Prelazimo na Glas Srpske. Glas Srpske ovog poslednjeg utorka u godini na svojoj naslovnici ističe sledeće naslove: bošnjačkim delegatima politički motivi ipak na prvom mjestu, razvlašćivanje Srpske preče od karbon kredita, kao što rekoh, stranica broj 3. Stranica broj 5 donosi naslov: kupuju stanove za iznajmljivanje i preprodaju. U 2022. godini stanje na tržištu nekretnina bit će slično kao i u godini na izmaku. Na stranici broj 6 na prazničnim trpezama manjkaće pečenja, dok na stranici broj 2 pišu: situacija u Bosni i Hercegovini mnogo bolja nego lani, migrantima draže Mađarska i Rumunija. Ovo su neki od naslova Glasa Srpske. Prelazimo na Nezavisne novine. Nezavisne novine kao udarni naslov na stranici broj 5 ističu: nisam prijavila pokrenu, odnosno hashtag nisam prijavila pokrenu lavinu u regionu, hashtag razotkriva desetine hiljada slučajeva zlostavljanja. Kao što rekoh, stranica broj 5. Zatim na stranici broj 4 Savjet ministara Bosne i Hercegovine ignoriše zahtjeve sindikata, kolektivni ugovor na čekanju, u januaru štrajka službenika. Dok na stranici broj 2 i 3 čitajte: Francuska od 1. januara preuzima predsjedovanje Evropske unije. Pariz uvažen Balkan, ali nejasna evropska perspektiva. Na stranici broj 12 i 13 sektor trgovine i ugostiteljstva ne prihvata ponuđeno povećanje cijena električne energije u Republici Srpskoj. Hoteli i trgovci traže 45 eura po megavat času, Elektroprivreda Republike Srpske nudi 72. I na stranici broj 7, udar na budžet građana, nova godina donosi nova poskupljenja. Kao što rekoh, na stranici broj 7. Back to school akcija. Roditelji, studenti, đaci. U susret novoj školskoj godini odlučili smo da vas obradujemo novim akcijama i sniženjima. Očekuje vas primamljiva ponuda na našoj web stranici www.eponuda.ba ili na adresi Odavić DO Trebinje, Vojvode Sinđilića S4. Pratite nas i budite u korak sa tehnologijom i najpovoljnijim cijenama. Odaberi jedan od e-box paketa i iskoristi zimsku super akciju. Vaš Elta kabel. Čuvam sebe, čuvam tebe. Vakcinišimo se. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo te to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se. Pošalji X-om. Snovi o toplom domu mogu postati stvarnost. Partner Mikrokreditna fondacija. Nama ste važni. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta. Bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova: Riker, Tamari, Smona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Oprema i materijal za održavanje planinarskih staza dodijeljeni su juče Planinarskom društvu Vučizub. Učešće grada u projektu iznosi 36.500 maraka, ukupna vrijednost projekta je oko 88.000 maraka.
Projektom koji se realizuje od 2019. godine obuhvaćene su 4 komponente, od kojih se poslednja upravo realizovala juče. Oprema i materijal za održavanje planinarskih staza dodijeljeni su danas planinarskom društvu Vučji zub. Oprema u vrijednosti od 5.000 konvertibilnih maraka dodijeljena je u okviru implementacije projekta Via Dinarica, a uručenje je upriličeno u krugu bivše kasarne. Planinarsko društvo Vučji zub je od svog osnivanja 2007. godine do danas markiralo nekih 130 km planinarskih staza na području grada Trebinja. U sklopu tih staza je i Via Dinarica staza, plava staza koja prolazi preko planine Bjelasnice kroz sami centar grada do planine Orijen. Kroz ovaj projekat mi smo dobili alat koji je neophodan za markiranje i održavanje planinarskih staza. On je došao, da kažem, u pravom trenutku, s obzirom da postojeći alat koji smo imali prilično je bio pohabani, potrošen, jer mi svake godine otprilike izmarkiramo jednu novu stazu. A svakako treba održavati ove postojeće, tako da će nam ovaj alat vrlo dobro doći. Radi se o vrijednoj donaciji, preko 5.000 maraka mislim. Tu je motorna šega, motorni trimer, bušilica za zemlju, bušilica za beton, četke, mnogo farbe koja će nam treba da obnovimo sve markacije na području grada Trebinja. Projekat Via Dinarica implementira i sufinansira UNDP BiH uz financijsku podršku USAID BiH i Agencije za razvojnu saradnju Republike Italije. Učešće grada u projektu iznosi 36.500 konvertibilnih maraka, a ukupna vrijednost projekta je 88.000 konvertibilnih maraka. Projektom koji se realizuje od 2019. godine obuhvaćene su 4 komponente, od kojih se posljednja realizuje danas. Ovo je jedan dio, da kažem, projekta koji smo realizovali u prethodnom periodu u sklopu projekta Via Dinarica. Između ostalog smo radili na uređenju biciklističke staze, uređenju tunela, osvjetljenju, adrenalin parku na Ublima, podršci, da kažem, gazdinstvima koji su upravo na ovoj stazi, na Zubcima, gazdinstvo Kisin i Pažin. Radi se o objektima koji su i za smještaj i za prodaju. Isto tako i Agrarni fond je dobio podršku u smislu, znači nabavili su se prodajni štandovi i evo ovo što smo danas, da kažem, dodijelili planinarskom društvu, oprema za obilježavanje staza. Smatramo da je to itekako važan projekat, ukupna vrijednost projekta je oko 88.000 konvertibilnih maraka, sve što je bilo neophodno od grada da se učestvuje i finansijski, otprilike oko nekih 30.000 konvertibilnih maraka, mi smo to podržali i smatramo da i u narednom periodu, ako bude ovakvih i sličnih projekata, da trebamo da podržimo i smatramo da tu postoji ogroman potencijal po pitanju, da kažem, razvoja turizma i grada Trebinja i naravno Hercegovine i Republike Srpske. Iz planinarskog društva Vučji zub kažu da im je ovo najuspješnija godina od osnivanja, jer su u skoro svim segmentima napravili značajan iskorak, počevši od biciklizma pa do izgradnje planinarskog doma, gdje su osposobili i smještajne kapacitete. U narednoj godini očekuje se otvaranje Hercegovačke kuće i u Beogradu. Naime, od proleća naredne godine Hercegovačka kuća biće otvorena i u Beogradu, a tradicionalni hercegovački proizvodi po prvi put će se, osim u 3 objekta u Republici Srpskoj, nuditi i u Srbiji. Veselina Dutina, direktor Trebinjskog agrarnog fonda, pri kome posluje i Hercegovačka kuća, kaže da su posljednjih dana decembra pokrenute procedure za otvaranje ovakvog objekta u Srbiji i da je registrovano preduzeće koje će biti uvoznik hercegovačkih proizvoda u tu državu. Nakon januarskih praznika nastavit ćemo realizaciju ovog projekta pronalaskom adekvatnog prostora, a zatim i opremanje objekta, istakao je on. Dutina je podsjetio da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prilikom posjete Trebinju 2018. godine obećao da će prostor za Hercegovačku kuću u Beogradu biti besplatan 5 godina. Eto, to su neke najnovije informacije, a kakva je ponuda poslova u Hercegovini provjerit ćemo zajedno u nastavku jutra.
Madi DOO Tešanj. Na osnovu ukazane potrebe za radnicima, društvo Madi DOO Tešanj dana 15.12. objavljuje oglas za prijem u radni odnos. Traži se radnik na radno mjesto, komercijalista, jedan izvršilac. Za rad na terenu, Mostar, Trebinje. Trajanje oglasa 15 dana, ističe 30.12. G Petrol DOO Sarajevo raspisuje oglas za lokalnog menadžera za regiju Hercegovine. Trajanje oglasa 14 dana, ističe 29.12. Kolektiv DOO Sarajevo, Agencija za posredovanje u zapošljavanju, agencija mojposao.ba. Kolektiv DOO trenutno traži novog člana tima za svoga klijenta, proizvodnu kompaniju na poziciji šef IT-a, lokacija Mostar. Trajanje oglasa 15 dana, ističe 28.12. Vita Media BiH, na osnovu ukazane potrebe, firma Vita Media DOO Sarajevo raspisuje oglas za prijem u radni odnos za sljedeće radno mjesto. Distributer reklamnog materijala za regiju Hercegovine. Trajanje oglasa 30 dana. Debeljak Industrija Vijaka DOO, diplomirani inženjer građevine. Oglas za prijem radnika, diplomirani inženjer građevine, dva izvršioca. Trajanje oglasa 30 dana. Boreas DOO Kreševo, trenutno tražimo novog člana tima na poziciji vozač-dostavljač. Regije Tuzla, Bihać, Bijeljina, Sarajevo, Kreševo, Laktaši, Mostar, više izvršilaca. Trajanje oglasa 30 dana. E, sada pričamo malo, idemo do Doboja. Naime, nastup Dobojske etno grupe IVA održan je u velikoj sali Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje kao nastavak muzičkog projekta koji je u proteklih 11 godina realizovan širom Republike Srpske pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete i kulture Srpske i grada Doboja. Gledamo prilog K3 televizije. Dunim i Duni Lađane Vrbica trilogija Dobrodošao Hriste, premijerno izvedena nova pjesma Postoji sunce. Samo su neki od naslova muzičkih numera koje je dobojska publika imala priliku da čuje od etno grupe IVA, koja je nastupila pred domaću publikom nakon skoro dvije godine pauze. Tokom sat i po IVA je vodila publiku kroz svoj muzički kaleidoskop. Doboj je grad u kome je nastala etno grupa IVA. U njemu je napravila svoje prve muzičke korake. Sljedeće godine slavi punoljetstvo. Punoljetstvo, što ćete složiti, nije malo u oblasti kulture, a i bilo koji ansambl danas održati, da toliko postoje, to je nešto što mi je drago i što je za ponos. I ono što sigurno, evo, pošto smo u Doboju, mogu slobodno da kažem da je IVA postala stvarno ime, prepoznativo i šire u regionu, znači u svim susednim državama, tako da ja stvarno sad mislim, ja sam uvijek skroman čovjek bio, ali mogu da kažem da je IVA stvarno brend grada Doboja. Godine su prolazile, članovi se mijenjali, ali cilj je ostao isti, očuvanje tradicionalnog srpskog muzičkog blaga u originalnom obliku, ali kroz moderne aranžmane u stilu world music, odnosno ethno fusion. Trenutno broj 11 članova koji dolazi iz Doboja, Banja Luke, Čelinca, Bihaća, Prijedora, Brčkog, Laktaša. Među njima najviše studenata Banja Lučke akademije umjetnosti. Probe se obavljaju na relaciji Doboj-Banja Luka. Nisam ja ovdje relativno dugo, tek dvije godine i uhvatila sam taj period korone, tako da je ovo možda moj neki 10. koncert sa IVA-om. Naporne su probe, pred svaki koncert naravno okupimo se kao ansambl da se pripremimo što bolje možemo. Profesor je meni predavao na Akademiji Solfeđo, tako da se mi poznajemo i sa Akademije. Ja sam bila na njihovom jednom koncertu, meni se dopalo, igra slučaja, iskreno. Ja sam negdje i željela da sviram, ali nisam nikad zamišljala da bi me on pozvao, tako da se desila slučajna saradnja. Skoro 4 mjeseca sam u Beogradu i napravila sam malu pauzu sa njima. Oni su imali koncerte u Gradišci i Modriči, čini mi se. Nisam prisustvovala, evo sad u Banja Luci, juče i danas u Doboj uspjela sam da dođem, tako da kad god mogu, dolazim i nastupam sa njima. Pa kako, mislim, kad se propuste te probe? Jel pa malo preko Zooma, malo preko Skype-a, poneka proba ovako, malo samostalno vježbamo i tako realizujemo sve to. We'll be right back.
Ja sam ušla u ovaj bend preko profesora Saše Pavlovića i tu sam jedna od novih članova. Polako se nekako pronalazim u svemu tome, uvijek sam nekako pjevala etno muziku i mnogo mi je drago što sam dio ovog grupa. Završila sam osnovnu muzičku školu, svirala sam gitaru i nažalost tu se završilo moje muzičko školovanje, nisam išla u srednju, završila sam na kraju u likovnoj školi, sad radim grafički dizajn i tako to, time se bavim. Međutim, i dalje je ostala moja ljubav ka muzici i pogotovo ka etno muzici, tako da je to profesor prepoznao u meni i dao mi je priliku da se ovdje pokažem. Etno grupa Iva je za 18 godina postojanja održala veliki broj koncerata i nastup pa na raznim manifestacijama, festivalima, svečanim akademijama, humanitarnim koncertima u zemlji i inostranstvu. Nedavno su bili gosti u Portugaliji. Pre nekih mjesec dana bila je promocija CD-a oba Ivina koje smo izdali u Portugalu na najvećem sajmu world music žanra. I bili smo, CD-i su promovisali na istom štandu gdje je muzika Republike Srbije, tako da smo taj delili jedan štand. Nadamo se da ćemo to uspjeti i sljedeće godine, a također postoje neke šanse da nastupimo i na nekim velikim festivalima, ali o tom potom, što rekli, čekamo odgovore. Etno grupa Iva osnovana je 2004. godine u Doboju kao vokalno-instrumentalni ansambl. Ime je dobila po ljekovitoj travi Iva koja raste na planini Ozren. Domaća publika aplaudirala je i ovacijama ispratila ovaj koncert u Dobojskom hramu kulture. Toliko od ove ekipe, uvaženi gledaoci, za posljednji utorak u godini, trenutno je 9:26, zaista se nadam da vam je bilo lijepo i ugodno uz nas. Ostanite i u nastavku dana uz vašu Herceg televiziju, ne propustite centralne vijesti u 16:30. Prijatno i do gledanja! U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Back to school akcija. Roditelji, studenti, đaci. U susret novoj školskoj godini odlučili smo da vas obradujemo novim akcijama i sniženjima. Očekuje vas primamljiva ponuda na našoj web stranici www.eponuda.ba ili na adresi Odavić DO Trebinje, Vojvode Sinđilića S4. Pratite nas i budite u korak sa tehnologijom i najpovoljnijim cijenama. Trebaš televizor, laptop ili tablet? Izaberi jedan od super uređaja i plaćaj na 24 rate. Vaš Elta Kabel.